إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد Nema sumnje da su muslimani danas kao i u prošlim vremenima izloženi raznim vidovima neprijateljstva od svojih neprijatelja. No međutim, uzvišeni Allah tebareke ve teala je počastio vjernika oružjem kojim se može braniti od svih tih boja i oblika i vidova neprijateljstva koga ispoljavaju prema mu'minima. Počastio ga je oružjem koga ne može napraviti ni zapad ni istok. Oružjem koje je ponosno i koga posjeduje samo jedna skupina ljudi. Oružje kojim su se služili poslanici i vjerovjesnici i dobri. Oružje kojim je uzvišeni Allah spasio Nuh alejselam i Musa alejselam od najvećeg zločinca koji je hodio zemaljskom kuglom od Firauna i spasio je Saliha i Huda i našeg poslanika sallallahu alejhi ve selleme na mnogim mjestima. Borio se Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme tim oružjem protiv svoga neprijatelja u mnogo situacija i njime je porazio dvije najveće sile u njegovo vrijeme sallallahu alejhi ve selleme, a to je sila Ruma i sila Fursa. To je oružje i to je ibadet koji se zove dova. Ibadet za koga je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, kako bilježi imam Tirmizi, od Ebu Hurere radijallahu anhu, bilježi ga imam Tirmizi, oprostite, od En-Nu'mana ibn Bešira, da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, Ed-du'a huve l'ibade. Dova je ibadet. U drugoj se predaji kaže da je dova srž ibadeta. No međutim, ta predaja koju prenosi Enes nije vjerodostojna. Nego je ispravno od poslanika, sallallahu alaihi sallam, da je dova ibadet. I kazao je poslanik, sallallahu alaihi sallam, u hadisu, koga bilježi imam Hakim i Tabarani od Ebu Hureyre, ađezu nasi men ađize ani dua. Najnesposobniji ljudi su ljudi koji ne mogu da upute dovu. U ebhalu nas men behile bis selam. A najškrtija skupina ljudi je ona koja ne naziva selam. Zato što dovu može uputiti svako. I zato što selam može nazvati svako, stoga je pokuđena jedna i druga skupina ljudi.
I kazao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kako je došlo u hadisu Selmana al-Farisije, koga bilježi imam Tirmizi i bilježe ga drugi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Kaže: inna rabbakum hayyun karim yastahi min 'abdihi idha rafa'a ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifran laysa fihima shay'un. Kaže: vaš gospodar je, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, vaš gospodar je plemenit, stidljiv. Stidi se svoga roba da mu vrati njegove ruke prazne kada mu ih digne. Uzvišeni se Allah stidi jednog od nas kada digne svoje ruke svome stvoritelju da mu ih vrati prazne, da mu nešto ne dadne. Ljudi te često odbiju kada tražiš, no međutim ima neko ko te nikada odbiti neće i uvijek ti da. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koga bilježi isto tako Tirmizi i kaže da je vjerodostojan, od Ubade ibn Samita radijallahu anhu: nema nijednog muslimana na zemaljskoj kugli da moli Allaha i da traži nešto od njega, a da mu to neće dati. Nijednog muslimana, bio najbolji vjernik ili bio teški grešnik, a da mu to Allah neće dati. Ili će u najmanju ruku, ako mu to ne dadne, u istoj mjeri spriječiti zlo koje je trebalo da ga zadesi. U svakom slučaju on će dobiti. Osim ako dovi za grije ili za kidanje rodbinskih veza. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme kako je došao u hadisu od Ebu Hurajre radijallahu anhu kod imama Tirmizije i drugih: lejse šejun ekreme ala Allahi mine dua. Ništa kod Allaha nije te barake wa ta'ala vrednije od dove koju čovjek može uputiti. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme kako bilježi imam Ahmed, imam Nesai sa dobrim lancem prenosilaca, da je Zennun, a to je Yunus a.s., kada ga je riba progutala, da je dobio riječima: la ilaha illa ente subhaneke inni kuntu minal zalimin. Nema tebe, nema Boga osim tebe, gospodaru moj. Slavljen neka si, ja sam svema sebi nepravedan bio. Kaže poslanik s.a.s. nakon toga: ma jed'u biha ređulun muslimun qattu illa istajaba Allahu lehu. Neće nikada čovjek musliman dobiti sa ovom dovom, a da mu se uzvišeni Allah neće odazvati. Nikada. Neće čovjek musliman dobiti ovom dovom, a da mu se uzvišeni Allah ne odazove. Shodno prethodnom rivajetu, ili da mu dadne ono što traži, ili da spriječi neko zlo koje ga je trebalo zadesiti. Ali u svakom slučaju će dobiti. Dova ima brojne svoje ibadete, koje su brojne svoje edebe ili etiku koju su spominjali islamski učenjaci. Pa od te etike da doviš u vremenima kada se dova prima. Kao što je dan Arefata, jer je najbolja dova na dan Arefata, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Ili da doviš u Ramazanu od mjeseci, ili petkom u sedmici, ili da svaki dan u zadnjoj trećini noći doviš kada je dova kabul, ili između ezana i kameta, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koga bilježi imam Tirmizi i Ebu Davud, imam Ahmed od Enesa ibn Malika, kaže: ed-du'a la yuraddu bayna al-azan wal-iqama. Allah ne odbija dovu između ezana i kameta. I kazao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kako je došlo u dva sahiha od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu: petkom ima jedan momenat kada uzvišeni Allah prima dovu. Ako je čovjek uputi u tome momentu, primit će mu je. I kaže se u hadisu: hije sa'atun khafitaj. To je jedan kratki vremenski period. Pa koga pogodi, pogodi. Drugo, da čovjek bira odabrana mjesta. Ovo su bila odabrana vremena. Odabrana mjesta kao što je bojno polje. I neka ulema ovo uvrstava
kao što je iftar postača i kao što je vrijeme kada pada kiša i kao što je vrijeme sežde i kao što je ili mjesto sežde ili kao što je dok se čovjek nalazi na putu i slično tome. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da uzvišeni Allah tebareke ve teala prima dovu kada pada kiša. I ne odbija dovu robova kada se sretnu dvije vojske. Pa su to odabrana mjesta gdje se upućuje dova. I kazao je, kako je došlo kod muslima, od Ebu Hurajre radijallahu anhu, čovjek je najbliži svome gospodaru dok je na sežde. Pa povećajte svoje dove na sežde. Treća stvar, da dovi, a on okrenut prema kibli. Dignuti ruku i da ne diže svoj glas suviše. Da dovi tihim glasom. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ A ako te moji robovi upitaju za mene, ja sam blizu. Odazivam se molbi onoga koji me moli, molbi molitelja. Zato neka se oni meni odazovu mome pozivu i neka u mene vjeruju da bi bili na pravome putu. I u riječima Allaha tebarake wa ta'ala وَلَا تَجْهَرْ بِسَلَاتِكَ وَلَا تُحَافِتْ بِهَا وَبْتَغِ بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلَ kažu neki učenjaci da se ovo odnosi na dobu. Nemoj suviše glasno učiti Kur'an u namazu i nemoj suviše glas prigušivati, nego između toga. Kažu, ne odnosi se na učenje Kur'ana u namazu, već se odnosi na dovu. Znači, nemoj kada doviš dizati svoj glas, pa da spominješ svoje grijehe, pa da nakon toga se ljudi ismijavaju zbog onoga što se uradi. Četvrta stvar, da čovjek dovi Allahu tebarake wa ta'ala iskreno iz srca. Sa strahom i sa nadom. I da je ubijeđen da će, i da je ubijeđen da će mu se uzvišeni gospodar azevođel odazvati. Kako kaže uzvišeni tebarake ve teala, te teđafa džunubuhum anil madađija i jedauna rabbehum haufem ve tamaa. I oni se lišavaju njihovi bokovi se lišavaju njihovih postelja i mole svoga gospodara sa strahom i sa nadom. Da te džafa džunubuhum anil madađe, jedauna rabbehum haufem wa tama, wa mimma razaknahum yunfikun, a od onoga čime smo i mi obskrbili, oni udjeljuju. Fela ta'alavu nefsun ma uhfijet lahum min kurrati ajun, džezajem bima kanu ja'malu. I nijedna duša ne zna šta smo joj zbog onoga što su činili kao radosnu nagradu pripremili. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme kako je došlo u hadisu koga nam prenosi Ebu Hurajra radijallahu ta'ala anhu. Udu'u Allahe azza wa jalla wa antum muqinun bil ijabe. Fa inna Allahe la yastajibu du'an min qalbin ghafilin lahin. Dovite Allahu, a budite ubijeđeni da će vam se Allah odazvati, jer se Allah neće odazvati srcu koje je nemarno. Peta stvar, da počne svoju dovu i da je završi sa zikrom, spominjanjem Allaha tebarake wa ta'ala i sa dovom poslaniku ili sa salavatom na poslanika sallallahu alejhi ve selleme, jer je Omer rekao, kako bilježi Imam Tirmizi sa dobrim lancem prenosilaca, dova čovjeka visi između nebesa i zemlje, neće se uzdignuti ka Allahu azza wa jalla dok ne donese salavat na poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I na kraju spomenut ću vam jedan hadis koga bi svi trebali imati pred našim očima, koga je zabilježila skupina autora, između njih jer imam Tirmizi i Hakim i drugi, od Ebu Hurajre u kome poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: ko želi da mu se uzvišeni Allah tebarake ve teala odazove
u nedaći i u nevolji i u teškim vremenima, neka poveća svoje dove kada je u blagostanju. Neka poveća svoje dove kada je u blagostanju. Molim Allaha te barake o teala da primi naše dove. Allahumma gfir lana zunubana, wa israfana fi emrina, wa thirbita kodamina, wa sunna ala l'kawm il-kafirin. Allahumma la teđali dunia akbara hemmina, wa la mebbala ilmina, wa la tusallita alina bi zunubina, man la ikhafu kefina, wa la yarhamuna. Allahumma ati nufusina takwaha, wa zakiha, ente khalu men zakiha, ente uliyuma mamaha, wa yaqim s-salam.